Kao prvo, zakazalo je ministarstvo prvenstveno jer su do sada, kako je sama ministrica rekla, u zadnje 4 godine educirali što veterinare, što veterinarske inspektore, što same uzgajivače svinja, da ih je educirano 1500. Samih uzgajivača svinja ima samo 4000, gotovo 4000 u Hrvatskoj, plus veterinari, plus veterinarski tehničari, znači oni su educirali svega možda 15 do 20% ljudi, što je izuzetno malo. Ne kažem da ima sigurno pojedinačnih slučajeva i među držateljima svinja koji su ogorčeni, ali velika većina je kooperativna. A da je bilo propusta, mislim da je možda najbolji primjeri propusta ono što smo gledali, svinje koje su ležale na ulici u Andrijaševcima, bez nadzora, odnosno nisu bile ograđene, javno dostupne svima, znači javno dostupne svima na plus 30 stupnjeva, u blizini su prolazila djeca, starije žene, mlađe žene, u blizini su bile životinje, psi, mačke, znači to se moglo dalje proširiti i nastati novo žarište afričke svinjske kuge. Tu je struka zakazala i to ne može nitko pobiti da nije zakazala. Zašto se uopće svinje izvlače toliko ranije, par sati prije nego što dođe kamion agroproteinke? Znači svinje treba biti izvučene tek u trenutku kada je agroproteinka na licu mjesta i tada bi tu bačen.